Pratite vesti na programu radiotelevizije Stara Pazova. U Srbiji u poslednja 24 sata od koronavirusa preminula je 61 osoba, najviše od početka epidemije. Novozaraženih je 7.041, od testiranih 18.592 uzoraka. Na respiratorima su 254 pacijenta. Tokom prethodnog dana u Vojvodini je registrovano 1.796 novih slučajeva COVID-a, dok je dan ranije bilo 1.946 novozaraženih. Po broju novih slučajeva i dalje prednjače Novi Sad, Pančevo, Sremska Mitrovica i Kikinda, a potom Zrenjanin, Subotica i Sombor. Situacija je kritična posebno u Pančevu, Zrenjaninu i Sremskoj Mitrovici, navode u Institutu za javno zdravlje Vojvodine. Prema posljednjim informacijama, na teritoriji Staropazovačke opštine trenutno je aktivan 251 slučaj. Epidemiolog i član kriznog štaba Branislav Tiodorović kaže za RTS da će i nedelja pred nama biti veoma teška, a da će krajem sedmice doći do jednog laganog smirivanja. Ističe da se zaravnjenje krive ne može očekivati pre polovine decembra. Članica kriznog štaba, ministarka za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Darija Kisić-Tepavčević izjavila je danas da je epidemiološka situacija u Srbiji alarmantna jer se svakodnevno registruje veliki broj zaraženih, hospitalizovanih i umrlih od koronavirusa. Istovremeno je istakla da kada bi svi nosili maske i držali distancu, druge mere ne bi bile ni potrebne. Vojska Srbije predstavila je savremene tenkove T-72MS koje je donirala Rusija. Prikazu u Niškoj kasarni Mija Stanimirović prisustvovali su i predsjednik Aleksandar Vučić, najviši vojni zvaničnici i ambasador Rusije u Srbiji Aleksandar Bocan-Harčenko. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić izjavio je da će tenkovi T-72MS koje smo dobili od Rusije biti značajan pomak za našu kopnenu vojsku i da će doprineti većoj borbenoj gotovosti Vojske Srbije. Od 1. januara sljedeće godine do 31. decembra 2023. godine bit će olakšano zapošljavanje na određeno i neodređeno vreme u javnom sektoru, nakon što je 6 godina na snazi bila zabrana zapošljavanja u tom sektoru. To predviđa izmena i dopuna zakona o budžetskom sistemu koja se nalazi u skupštinskoj proceduri, a u kojoj je navedeno da će korisnicima javnih sredstava u naredne 3 godine biti dozvoljeno da bez posebnih dozvola i saglasnosti vlade Srbije prime nove ljude u radni odnos u svojstvu pripravnika. Stariji osnovci i srednjoškolci od ponedjeljka prelaze na online nastavu, a Ministarstvo prosvete otklonilo je dileme kako će se učenici ocjenjivati u dopisu koje je uputilo svim školama i u kome navodi da će i ocjenjivanje biti na daljinu. Za ponedjeljak 30. novembar ove godine sazvana je 4. sednica Skupštine opštine Stara Pazova. Na obimnom dnevnom redu među 31. tačkom naći će se razmatranje rebalansa finansijskih planova, ustanova i institucija za tekuću godinu, čiji je osnivač lokalna samouprava. Pred odbornicima će također biti rebalansi finansijskog plana mesnih zajednica sa teritorije Staropazovačke opštine, kao i izveštaj o radu opštinske uprave u prethodnoj godini. Odluka o izmenama i dopunama odluke o odvođenju atmosferskih i otpadnih voda, obrazovanje Komisije za planove opštine Stara Pazova, kao i imenovanje direktora javnog urbanističkog preduzeća Urbanizam, još su neke od tema o kojima će raspravljati i odlučivati staropazovački odbornici u ponedjeljak. Sednica je sazvana sa početkom u 10 časova. Prva akcija lokalne fondacije Stara Pazova pod nazivom I kao prvo zasadimo drvo uspješno je sprovedena na potezu između staropazovačkih bazena i Vojke. Akciju su podržali javno komunalno preduzeće Čistoća, mladi rukometaši iz Nove Pazove, kao i brojni pojedinci koji su donirali sadnice. Posađeno je preko 30 sadnica javore, jasena i lipe. U narednom periodu lokalna fondacija Stara Pazova u saradnji sa građanstvom planira brojne projekte koji će se realizovati u zavisnosti od društvenih potreba. Božićni post tradicionalno počinje 28. novembra.
40-odnevni božićni post koji po značenju i trajanja dolazi posle Vaskršnjeg ili Velikog časnog posta je uvod u najveći hrišćanski praznik Hristovog vaskrsenja. Post je počeo za Rusku pravoslavnu crkvu, Srpsku pravoslavnu crkvu, Jerusalimsku patrijaršiju i Svetu Goru. U 19. kolu Srpske lige grupa Vojvodina posljednjem u jesenjem delu sezone u nedelju Jedinstvo će u Staroj Pazovi dočekati Slobodu iz Novih Kozaraca. U 17. kolu Vojvođanske lige grupa Jug također posljednjem u jesenjem delu prvenstva u nedelju Podunavac iz Belegiša igraće u Divošu sa ekipom Hajduka koja je lider na tabeli. Jadran iz Golubinaca igra u Šajkašu protiv Borca, a Sremac u Vojki dočekuje Cement iz Beočina. U nedelju oblačno i hladno, mestimično slaba kiša, u planinama slab sneg i stvaranje manjeg snežnog pokrivača. Pratili ste vesti. Ostanite zdravi u sadržaje Radio Televizije Stara Pazova.